Čini se kako se steže obruč oko Milorada Dodika. Protiv njegovih bliskih prijatelja, još bližih poslovnih partnera, tužilaštvo Srbije otvorilo je niz istraga. Nakon Miroslava Miškovića, Draganu Đuriću je određen jednomjesečni pritvor zbog sumnjive privatizacije veterinarskog zavoda Zemun. On je inače vlasnik Zekstre iz Zemuna i predsjednik fudbalskog kluba Partizan. Sa Dodikom je učestvovao i u privatizacijama u Republici Srpskoj. Specijalni sud u Beogradu će Dragana Đurića pustiti da se brani sa slobode ukoliko položi kauciju od 2 miliona eura. Nakon što je jučer saslušan, tužilaštvo je donijelo naredbu o provođenju istrage, a u vezi sa privatizacijom veterinarskog zavoda. Kompanija Zekstra, na čijem je čelu Đurić, zavod je kupila 2005. godine i tereti se da je u tom postupku zloupotrijebio položaj i stekao protivpravnu imovinsku korist od 207 miliona dinara. To je jedna od 24 privatizacije koje je Savet za borbu protiv korupcije označio spornim. Ali je to još jedna potvrda da nema, pošto se pričalo, vi znate da se svašta priča u Srbiji, da niko sigurno neće imati neke privilegije zbog toga što nekoga poznaje ili ne poznaje. Institucije će raditi svoj posao. Đurić odlično poznaje Milorada Dodika, poslovni mu je partner posljednjih 15 godina. Krajem 1998. iz budžeta Republike Srpske izdvojeno je 350.000 maraka za osnivanje zajedničke kompanije u Srbiji. Tek 10% sredstava je vraćeno. 10 godina poslije uspješnom dvojcu se pridružuje Miroslav Mišković. On će zajedno sa Đurićem preko konzorcija Delta Zekstra kupiti 58% državnog kapitala, čuvene robne kuće Boska u Banjoj Luci, i to za 3 miliona eura. Kasnije će se ispostaviti da su ta 3 miliona plaćena iz kase Republike Srpske. Ugovor je potpisan 3. oktobra 2008. a kupci su se obavezali da će još uložiti 40 miliona eura. Kao što znate, ovo se dešava na bazi odluke parlamenta Republike Srpske i ukupna procijenjena vrijednost Boske, ukupan kapital je negdje oko 20 miliona konvertibilnih maraka. Boska treba da nam donese onaj vrh brendova. Znači, to je što, kako je rekao knez Mihajlova popularna, to su brendovi koji ne idu u obične shopping mallove. I normalno, mi pravimo taj shopping mall koji treba na proleće da počne. On je nešto veći malo od Podgoričkog. Shopping molove nikad niko nije vidio, kao ni onih 40 miliona predviđenih za ulaganja. Pola godine kasnije, iako vlada razmatra opciju raskida ugovora zbog neplaćanja 3 miliona, investitori kažu da para nemaju. Tada Dodik iznalazi rješenje. Spremni smo da radnicima ponudili da sa svakim od njih, a sa svima u cjelini, potpišemo jedan ugovor u kome ćemo preuzeti obaveze da isplatimo 80% za ostali plata jednokratno, da za radnike kojima je preostalo 3 godine do penzije, da im dokupimo staž kako bi se mogli penzionisati, a za ostale radnike da isplatimo 80% otpremnine koja je predviđena zakonom. A kad se podvuče crta, za sve to su bila potrebna 3 miliona, tačno onoliko koliko su poslovni partneri Dodika trebali isplatiti Republici Srpskoj. Umjesto oni Republici Srpskoj, Republika Srpska, odnosno Dodik, poklonio je 58% vlasništva u centru Banje Luke.